Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد نسمع شوليك وليك وزيشن الله عز وجل وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينام أحدي الظالمين. I kada je gospodar tvoj iskušao Ibrahima sa nekoliko zapovjedi, pa je on u potpunosti izvršio, Allah je rekao, učinit ću te predvodnikom ljudima, da im budeš uzor u vjeri. Rekao je i neke potomke moje, pa je uzvišen Allah rekao, obećanje moje neće obuhvatiti nevjernike. Mi smo govorili nešto u vezi s ovim ajetom. Što se tiče onoga što je spomenuo autor, je tako vezano za sunenog filtra. Pa smo govorili, prvo smo spominjali pitanja koja se tiču čega? Obrezivanja, tako? To smo samo spomenuli. Pa smo došli do drugoga. Kaže, rekao je, wa uol meni stehad. I prvi ko je koristio žilet da obrije stidna mjesta, shodno onom razumijevanju koga smo spomenuli zadnji put, u redu, bio je Ibrahim alejhiselam. Kaže, prvi ko je koristio žilet, bio je Ibrahim alejhiselam. Ko je to rekao? Ko će mi kazati? Zaslužuje nagradu. Neće je dobiti, ali zaslužuje. Molim. Vino. Dalje. Rekao je to Said ibn Musaid. Mi smo spomenuli na početku predavanja. Prije 15 dana ili 20. 15 dana smo spomenuli šta je. Evo ima i datum. Prije 15 dana smo spomenuli da je to rekao Said ibn Musaib i spomenuo je određene odlike Ibrahima alejhiselam i između toga je spomenuo ili postupke ovaj, znači da je koristio žilet ili britvu. To su znači riječ ibn Musaiba. Autor je spomenuo hadis Umu Seleme radijallahu ta'ala anha da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme koristio tila. Tila je vid masti, vrsta masti koja se dobije na način koji je bio poznat u njihovo vrijeme, drobljenjem kamena i tako dalje. Dobije se kamen u prahu, pa se napravi jedna smjesa koja se stavlja po tijelu gdje imaju znači dlake koje se žele ukloniti. Pa je koristio, kaže, u hadisu Musaleme se kaže da je koristio poslanik tu mast, da bi uklonio znači dlake sa stidnog mjesta. Međutim, taj hadis, kaže za imam al-Bejheqi, imam Sanani, prije njega Ibn Mufleh i drugi učenjaci da ima prekinut lanac prenosilaca. Pa je hadis, znači u tom pogledu, od Umu Seleme, ovaj konkretno neispravan. Ima drugi hadis od Ibn Abbasa, da je poslanik sa osrme imao jednog čovjeka koji mu je tako, stavljao mu je znači, tu masa tijelo, pa kad bi, kaže, došao do stidnog mjesta, rekao bi, kaže, izađi na polje. Pa bi to, kaže, uradio sam sobom. I taj hadis je daif. Ima hadis od Enesa ibn Malika da bi poslanik za osaleme rijetko kada koristio tu mast, nego bi to radio brijanje. Hadis Enesa ibn Malika. I taj hadis je munker. Ima, znači, ovaj ništavnost u svome lancu prenosilaca. Kao kaže imam Ibn Hadžar i kako kaže imam Sujuti, Sefarini i drugi hadijski stručnjaci.
Pa su hadisi u tom pogledu, znači slabi, koji su prenešeni od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, rijetko bi kad koristio tu mast, nego bi koristio šta? Žili. Kaže, Huwais ibn Mandad, šafijski učenjak, malikijski učenjak, kao kad sam spominjala, ako se sjećate nešto, pričao o njegovoj biografiji, kaže, da pomirimo ove hadise, kaže, najčešće je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, koristio žilet, a ponekad bi koristio, eventualno bi koristio, znači, masno uklanjanje, znači, to bi bio vid depilacije. Međutim, nema potrebe pomirivati da i hadise. Oni, ja se slagali, ja se ne slagali, isto nam dođe. Jer to je daiv. Znači, znaš što ova druga hadis Enesa koji je batil, nema šta njega pomirivati sa predajama predajima koje su slabe, niti znači u tom pomirivanju ima ikakve potrebe. Pa su hadisi u tom, znači, kontekstu neista. Potom je autor rekao kraćenje noktiju. Taklimu na zafir. Kraćenje noktiju. Kraćenje noktiju je od sunenul fitra. I on se tiče muškaraca i žena. Podjednako. Bez razlike. Muškarci i žene. I nije dozvoljeno muslimanu da mu prođe više od 40 dana, a da ne skrati nokte. Tako došlo od Isenesa kod imama Muslima u Sahihu. 40 dana. Posle toga ulazi u zabranje. To je znači kranja, granica, doćemo do toga, znači može li prije toga, treba li prije toga. Uglavnom, to je kranja, granica. Vrijedi za muškarce, za žene. Tako da znači one, tako, nokti. 5 cm. To nema veze sa din islamom. Muškarac, mali nokat ima. Žene da ne govorim, ne može tipa kako se tu, ne može šta raditi. Da ne govorim u kuhinju, da spominjem u kuhinju. To nema veze sa din islamom. To nije sunnet, niti praksa koja se tiče ove vjere. Žena ima pravo da pusti nokte u vrijeme, da nalakira nokte u vrijeme ciklusa i tako dalje, vrijeme kada je u nifasu i slično tome. Međutim, zna se granica kranja i zna se, znači, edeb din islama u tom pogledu. Imam Malik kaže, to se tiče muškaraca i žena. I to od njega spominje El Harith ibn Meskin. I to spominje od njega isto Sehnun. Sehnun je od velike učenjaka koje je pravne škole. Malikijske. On prenosi od Ibn Kasima, prenosi od imama Malika. I on se zove Abdussalam Tenuhi iz Tunisa. Današnje Tunis. On je umro 240. češke godine. Veliki učenjak. On je to prinuo imama Malika. To je prinuo Al-Harith ibn Meskin. Sjećate se Al-Harith ibn Meskina? Naravno, nije ga niko vidio. To je definitivno. Al-Harith ibn Meskin je bio braćo. On je bio učitelj imama Nesaije. I desilo se među njima malo razilaženje. I nešto je bio ljut, Harith ibn Meskin je bio ljut imama Nesaiju. Pa ga je otjerao iz halke. Kaže, napolje. Nije mu dao da sluša hadise. Čak je optužio imama Nesaiju optužbama koje nema potrebe sada mi ovdje spominjamo, nemamo koristi od njega. A fitna je bila malo vezana za stvaranje Kur'ana i tako dalje. Pa ga je otjerao iz halke. A imam Nesaija nije mogao bez njegovih hadisa. Kako ću, Harith ibn Meskin, taj kapacitet toliki prisutan i ja sad ne slušam njegove hadise. Pa bi dolazio imam Nesaija i sjedne, ima halka, ali on sjedne iza zavjese ili iza vrata. Pa bi neko čitao hadise, el Harith ibn Meskin u šejhu čita neko hadise, učenik čita, on sluša i ovi pišu. Jer šejh ono što čuje, on to odobrava. Pa kaže, imam Nesaija, El Harith ibn Miskin, qira'atan alayhi wa ana asma. Kaže, čitano je El Harith ibn Miskinu, a ja sam kada je slušao. Nije rekao pričao mi. Je li rekao pričao mi, to je šta? Vid, nećemo kada slaži, ali vid obmane. Jer on nije prisutan tu, u međlisu, gdje se govori, nego je iza zavjese. I tako na desetine mjesta u svome sunenu, da ne kažem na stotine mjesta, kaže,
El Haris ibn Miskin, Qirajetan Alehi wa Nas. A nije dozvolio da mu prođe to znanje zato što je otiran iz Halke. Imali smo priliku da neki naši učitelji, tako kad učenika koji nije naučio ono što stražilo od njega, kaže, izađi napolje. Plače je ko malo dijete. Ko dijete malo cvili? I mora izaći, otići. Dođe naredni put, pa nauči sve i više od toga, pa se izvinjava da ponovo nastavi, tako da. Rahimehumullah, da. On je rekao jedan stih spjevan, Haris ibn Miskin, kaže ovako, kaže, jel nune bi hajren voma mi bin hajr, ولكني عبد ظلوم كما تدري سترت عيوبي عن عيونهم والبستني ثوبا جميلا من الستر فصاروا يحبونني وما أن بالذي يحب ولكن شبهوني بالغير فلا تفتحني في الخلائق بينهم وكن لي مولاي في الحشر Kaže, ljudi mene smatraju dobrim, a ja nisam dobar i u meni ništa dobro nema, već sam ja jedan nezahvalni rob, kao što znaš, kao da se svome gospodaru zaođelo obraća. Kaže, ti si prikrio mahane moje od njihovih očiju i odjevnuo si me odjećom kojom si me pokrio, misli, pokrio si moje mahane. Kaže, pa me ljudi vole, a ja nisam, kaže, onaj koga trebaju voljeti, nego su me, kaže, s drugima zamijenili. Kaže, nemoj me osramotiti, gospodaru moj, pred svim stvorenjima i budi mi, kaže, milostiv na dan proživljenja. Rahimahullahu ta'ala. Nakon toga, kaže autor, zabilježio imam Tirmizi el-Hakim u svome dijelu Nawadir al-Usul, od Abdullaha ibn Bishra el-Mazinija. Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kratite svoje nokte i ukopajte ostatke tih noktiju. I očistite svoje berađime. Govorili smo da je po šta su berađime. Znači ovi dijelovi ispod zglobova, mali dijelovi. Ili ove crte, dubljenja, kako hoćete. I kaže, očistite vaše desni zube od ostatka hrane i koristite, kaže, misvak. Nemojte kod mene ulaziti, kaže, a kod vas se, miris vaših usta se promijenio i boja vaših zubi. Ili zuba. Ovdje kaže autor od Abdullaha ibn Bishra el-Mazinija. Nema Abdullah ibn Bishra el-Mazinija. Ovo je nevjerojatnije štamparska greška. Ima Abdullah ibn Busr el-Mazinija, to je asal. A Bishr nema. Pa je prenio ovaj hadis u čijem lancu prenosilaca ima anoniman ravija, kako kaže Ibn Hadžer i Sefarini, Sujuti i drugi. Pa je hadis dajiv. Međutim, on je nakon toga govorio o ovome hadisu, autor. Jeli, mi smo govorili da mufesiri nisu vodili računa o hadisima kao što su vodili ko? Hadis. To je razlika. To su dvije različite struke i naravno, to nije pogrda po pitanju, jeli, to je pogrda muhadisu koji je striktno vezan za hadis od velikana, hadijski stručnjak, kada spomene da je hadis i da ga onda objašnjava i da se veže za njega. A nije ni fakihima, niti je ovaj, u fesirima, to je poznato bilo da tako, kod islamskih učenjaka. I zato je tu uvijek presudna riječ, kao što smo govorili, riječ je znači hadijski stručnjak. Kaže, autor govorio je, Al-Hakime Tirmizi, ovom hadisu, kaže, i lijepo je, kaže, ga protiv Sirio. I to je govorio u svom dijelu Nawadir al-Usul. A kaže, prvo kaže, ovdje se spominje kratke nokte. Kaže, jer nokti, kaže, često ako se nisu kraćene, onda se nakuplja prljavština ispod i, kaže, spriječava dolazak vode. Pa kada se čovjek kupa, eto, belaje problem. Tako. Čovjek se okupao i vidio da je tu malo sklonio ono suho ispod, koji ima duže nokte. Belaje. Šta će raditi? Kaže, autor, nije mu ispravan gusul dok ne, cijelo tijelo ne bude šta? Skvašeno. Kod onih koji, ovaj, malikije koji smatruje, pa trljati, koji njih moraš i trljati tijelo. Nije dovoljno da skvasiš vodom. Ništa to tuš. Mora protrljati tijelo, znači. Pa kada čovjek bi nakon tuširanja vidio da je ostalo nešto suho, treba ponoviti taj gusul. Kod jednog dijela učenjaka, kod većine ne bi.
Kod većine učenjaka dovoljno je da opere taj dio što je ostalo. Ali morao ponovo šta? Abdestiti. Morao ponovo abdestiti, ako je uzeo samo, znači ako mu je samo gusul vrijedio. Jer kod većine učenjaka, braćo, nije uvjet za ispravnost tejemuma kontinuitet u pranju dijelova tijela. Za razliku od abdesta. Od abdesta, kada bi ti, ne znam, ovaj, abdestio se i ostalo nešto suho i nakon vremena ti otišao ovaj, i primijetio da je suho ili zaboravio se oprati nogu jednu. Opravo si jednu drugu zaboravio ili ruku, nije bitno. Moraš ponoviti abdest. Ako prođe, znači, vremena ostala ti, ne znam, lijeva noga, nisi je oprao, morao bi ponoviti abdest. Ako bi bio pauza, ako bi pauza bila duža malo. Kod gusula, kod većine učenjaka to nije slučaj. Kod gusula je dovoljno, kod većine učenjaka da opereš taj dio što je ostao šta. Međutim, imaju oni koji kažu, ne, mora se ponoviti, znači, gusul, što bilo sigurnije. Međutim, većina pravnika to nije uslovila, rahimehumullahu ta'ala. Ovo je našto bitno kada je gusul obavezan. Kada gusul nije obavezan, abdest uzme, nije sporno. Međutim, ako je gusul obavezan, tada je problematično. Tako je, taj čovjek nije uklonio sa sebe taj veći hades ovaj koji je morao ukloniti, znači kupanje. Dobro. Potom kaže autor, bilježi, kaže Ebul Hasan el-Tabari, bilježi od Sulejmana ibn Feređa, od Ebu Vasila. Kaže, došao sam kod Ebu Ejuba radijallahu anhu, pa sam se sa njim rukovao. A moji su nokti, kaže, bili dugi. Pa da li ga ogrebalo, šta je već bilo? Kaže, došao je, kaže, Ebu Ejub, došao je čovjek poslaniku, salosaname, a kaže, njegovi nokti dugi, pa ga je pitao, kaže, nešto objavi. Kaže, pitate me, objavi, kaže, a neko od vas, kaže, pusti ovaj nokte duge, kao kanđe u ptica, kaže, da se ispod njih nakupljaju prljavština i neprijatnosti. Tako je spomenuo autor ovaj hadis, kaže da ga bilježi imam Ebu Hasan al-Tabari. Ovaj hadis bilježi imam Bejhi u svojom sunan. I bilježi ga imam Tabarani, i bilježi ga imam Ebu Daud i Tajalisi. Oni su preći bili da budu, znači, ovdje spomenuti kao, oni koji zabilježili predanje. Međutim, nije bitno. Ovdje se kaže od Sulejmana ibn Feređa. Nema Sulejmana ibn Feređa, taj ne postoji. Taj ne postoji. Znači, Sulejman ibn Feređ kao ravija, Ebu Vasil, nema, nego ima Sulejman ibn Farruh, Ebu Vasil. Taj ima. On je, znači, ovdje. I opet ovdje, daj gledajte se radi o štamparskim greškama, koje su, znači, u tefsiru došle, a on je ravija anonimne biografije. Potom kaže autor od Ebu Ejuba. Ko je Ebu Ejub, radi Allah? Ha? Ansar, Ebu Ejub, Ansar, Ashab. Tako je spomenuto. Ebu Ejub radijallahu anhu. A to nije Ebu Ejub el Ensari. To je Ebu Ejub el Ezdi. Jahja ibn Malik. To je tabin. To nije ashab. Pa kazati Ebu Ejub radijallahu anhu, odmah se misli na koga? Misli se na ashabi. Kod za ashabi je poznato radijallahu anhu, za tabine kažemo rahimehullah. Ne znam. Za poslanike kažemo, sallallahu alejhi ve selleme. Za druge poslanike, alejhi selam. Iako se može kazati njega radijallahu anhu, nije to problem. Ali kada se kaže radijallahu anhu, odmah se odlazi nego i uba koga? Elensarija. I odmah lanac bio šta? Povezan. A lanac nije povezan, nego je prekinut. Pa je lanac ima nepoznato graviju i mursel. Znači, znači ovaj hadis nema svoju, znači, vrijednost. Šejh Albani ga ocjenio slabim. Kaže, potom ukopajte vaše nokte. Ćemo malo zadržati na ovome, ajte, duže, ovaj. Možda smo mogli brže malo ići, ali ima, vjerujem, detalja koje su korisni, koje trebamo znati. Pa strpite malo, posaburite malo. Ukopajte nokte. Kažu učenjaci da, braćo, treba ukopavati nokte nakon njihovog kraćenja. To je stav većine učenjaka. To kažu Hanefije, Šafije, Hanbelije i drugi. Treba ukopavati. Kažu, to je sastavni dio čovjekovog tijela. Kao kada bi, ne znam, ruka bila odsječena ili, ne znam, dio tijela ovaj, amputiran, treba ga ukopati u zemlju, kažu ispoštovati, kažu tako treba ukopati i nokte nakon
nakon kraćenja, zato što je to sastavni dio čovjeka. Međutim, svi hadisi koji govore o kupanju noktiju su daif. Nema vjerodostojnog hadisa, kako kaže Imam el-Bejherki, veliki hadijski stručnjak, Ebul Husein, rahimahullahu ta'ala, nema hadisa vjerodostojnog koji govori o ukopavanju. Ko želi ukopavati noktiju, to nije sporno. Nije sporno, to je njegov izbor. Ali nema pravo računati da on radi po sunnetu i onaj ko je bacio nokte u smeće da mu kaže da te Allah bude na pomoći, kako jednostavno prelaziš preko sunneta poslanika Sosa. To nema pravo. Želiš ukupavati, to je tvoje. Tako. Ako ne bude nekakva posebna pravila, ašo na leđa, park. Niko ti ne ušu, to je tvoje. Neće ti niko za to ništa kazati. Učenjaci su kazali da to, ovaj, da u tom pogledu nema jeli, ovaj, zapreke, nego kažu da je to pohvalno čak, mustahab. Međutim, nema o tome ništa vjerodostojno od poslanika Sosa. Nego naprotiv, to može ljudima koji žive, da tako, u velikim gradovima, naseljenim mjestima, može biti veliko opterećenje samo. Tako da, ukopavanje noktiju, znači, nije potvrđeno hadisom poslanika, sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Došlo u hadis koga bilježi imam Ibn Abi Asim, udjel al-Ahad, ul-Methani, bilježi imam Ibn al-Bezar, u Musnadu i drugi, da je jednog dana poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, uradio hijjamu. Pa je pozvao Abdullaha ibn Zubeira i kaže mu, nosi ovo, kaže, i stresi negdje, kaže, gdje niko neće vidjeti. Pa je, ako smijemo kazati mali, pošto je bio dječak u to vrijeme, jer on je maksimalno mogao imati, znači, ovaj, 10 godina kada je poslanik sam preselio, otišao i vratio se nakon vremena, kaže, jesam. Jesu radio? Kaže, jesam. Gdje si, kaže, odložio to, kaže, na najsigurnije mjesto gdje se sigurno neće vidjeti. Kaže, to nisi popio? Kaže, jesam. Jesam, popio sam. Kaže, teško ti se od ljudi i teško ljudima od tebe. Tako mu rekao poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Rekao mu je poslanik, idi, kaže, ostao, odloži to nije, kaže, da to psi ne bi našli. Dugo se predaje, kaže, zvijeri, tako da. Došao je hadis, ovaj hadis, oko njega ima priče. Jedni učenjaci su ga prihvatili, drugi su ga odbacili, jedni ga smatraju dobri, drugi kažu hadis je daiv. Uglavnom, to je razilaženje među učenjacima po pitanju, znači, iako neki učenjaci kažu dobro je da to čovjek sakrije, da se time ne bi poigravali sihirbazi. Jer sihirbazi, to su za njega, tako, to je za njega materijal, sirov materijal, svježo čovjeka da može praviti, znači da se može igrati tako ovaj, s ljudima. Pa kažu treba to uraditi. Međutim, to je problematično. Za ove tvrdnje mi moramo imati argument, dokaz, uz veliko poštovanje, naša ulema što je govorila, to su, znači, riječne, one imaju s jednog aspekta posmatrano, imaju svoje mjesto. Međutim, moramo imati jasan dokaz da nešto treba zakopati, da nešto treba odložiti na određeno mjesto, da ne može baciti se u smeće i tako dalje. Ovdje kada je rekao, je li mu rekao idi zakopaj? Nije, nego odloži to negdje na određeno mjesto. Neki učenjaci kažu, ovo se tiče posebno krvi poslanika, sosrme, i to se veže samo za njega da se je moglo njegova krv popiti radi bereketa. Međutim, to više nije jako. To više nije jako. Ispravno je da je to zabranjeno činiti i da poslanik ničim nije odobrio Abdullahu ibn Zubeiru konzumiranje njegove krvi. Došlo je u rivajetu kod imama Hakima. Znači, moramo sad sakupiti sve rivajete da vidimo šta kažu rivajeti i šta se iz rivajeta nadzire. Šta se zaključuje iz rivajeta. Kaže u rivajetu kod imama Hakima, kaže men emareke entašrebedem. Kaže, ko ti je naredio da popiješ krv? Je li to ovaj prihvatanje njegovog postupka ili osuda? Osuda. Ko ti je naredio? Dok kaže djetu, ko ti je naredio? Ko ti je kazao da to radiš? Da odmah ne slažem se s otim u startu. U protivnom te pohvalio.
I došlo je u rivajetu kod Ebu Nuajma u dijelu Marifetu Sahabe. Da je čovjek koji se zove Salim Ebu Hind, da je uradio hijđamu poslaniku, i kako je uradio hijđamu, tako odmah popio. Pa mu poslanik, salosaleme, rekao, što si to uradio? Kaže, popio Allahov poslanik. Kaže, pa zar ne znaš da je krv, kaže, haram konzumirati? Nemoj to, kaže, nikad više činiti. Ovaj lanac prenosilaca ima u sebi slabost. Međutim, pored slabosti, jer kompletan je šta? Kompletan je priča šta? Upitna, je li tako? Ukazuje, znači, da mu je poslanik, da mu to nije odobrio. I kad se je vratio od Abdullah ibn Zubair, gotovo on je to uradio. A sjećate se nekada davno da smo ih spominjali ovdje, da nije isto čovjeka osuditi za grijeh prije činjenja i poslije činjenja. To je bila praksa selefa, to imam, spominje, imam Sujuti u svome dijelu, spominje u svome dijelu Durul Mensur, spominje od skupine selefa, te izjave da su govorili, kada ti čovjek dođe prije nego što učini grijeh, kažeš mu sve najstrožije. Da ne pomišlja. A kada dođe i kaže ja sam to uradio, onda mu otvoriš vrata čega? Rahmeta i milosti. Aj, to je fik koji ima samo kod učenjaka. I zato imam, govorio je, to je došlo od imama, imam je Hakom, Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu, da je govorio, kada mu čovjek dođe, kaže, nema pokajanja ubici. Allah ne prima pokajanje od ubice. Taj se ne može pokajati, gotovo. Dok si ubio ti džehennem i to je završeno. Pa jednoga dana došao čovjek i kaže, ja sam ubio, kaže, čovjeka. Pa mu rekao Ibn Abbas, kaže, pokaj se Allah, kaže, isto je na pravo put. I otišao. I to je bio onda šok za učenike. Kažu, pa živ bio, govoriš nam uvijek da nema pokajanja i sad od jedan put tome ima nekakva olakšica. Kaže, ovaj je već ubio. Prije nego što čovjek uradi zlo, je li tako? Onda mu te puteve zatvoriš, ne otvaraš mu vrata. Kaže, slušaj, živ bio, ti ako uradiš to zlo koje si naumio da uradiš, Allah prima pokajanje. Ipak, na kraju kada je primam pokajanje. To mi treba. I komšija je njegov, sigurno. Neće mu umaći. Slomit će ga. Međutim, kad mu kaže, slučaj je bio, onaj ko uznemirava komšiju, on će biti u džehennemu sa Ebu Džehlom. Pa ako hoćeš uznemirovati slobodno komšiju, ako ti se mili da budeš na tom mjestu, uznemiravaj. Neće razmišljati da mu kaže, slučaj je bio, i ako uznemiriš komšiju, pa se Allahu iskreno pokaješ i budeš dobar, Allah će primiti. Kaže, to mi treba, jer moram ga prevaspitati. Nije dobar. Pa nije isto čovjeka šta? Govoriti mu prije učinjenog djela i poslije učinjenog djela. Poslije djela on treba šta? Treba vrate milosti, nade. Gotovo je, sad ne vrijedi više da mu, jel tako, da mu govoriš ono što će ga možda u očaj baciti. Dobro. Vraćamo se na poslanik, sam sam je rekao to Abdullah ibn Zubeiru nakon što je šta? Gotovo je, završena priča. To više ne izlazi napolje. Jer nema drugog Ebu Bekra. Kada je popio mlijeko od one sluškinje koja mu je donijela, kaže, odakle ti, kaže, pomuzla sam negdje. I Ebu Bekr odmah prst u usta i sve napolje. Kaže, to može nagrijati, može, kaže, lako biti haram. A to neće, kaže, moj stomak. Jelah, te lako. Dobro. Pa je, nije, znači, jer poslanik odobrio Abdullah ibn Zubeiru to? Nije. Došlo je kod Buhari u Sahihu, od Ajše radijallahu ta'ala anha, da je kazala, prvo novorođen će u Medini je bio Abdullah ibn Zubeir. Donijeli su ga poslaniku, pa je uzeo datulu sa žvakao, pa mu je namazao nepce njegove, onaj tehnik, što ga zovemo, jel tako, što je sunne da se uradi djetetu, s odno razilaženju među ulemom, jel to vrijedilo samo za poslanika, sada to vrijedi za ostale ljude, učinjaci se razilaze, ono što je poznato kod papiha jeste da to vrijedi za druge. Najprije da će to biti zbog bereketa datule, a ne zbog bereketa pljuvačke, jer pljuvačka, beričet pljuvačke je samo pljuvački poslanika Muhammeda samo osam. Uglavnom, pa mu je namazao, pa kaže Ajša, prvo što je sišlo, kaže u njegovu utrobu, bila je, kaže, pljuvačka poslanika samo osam. To mu je dovoljno. Nema potrebe nakon toga da pije. A neki učenjaci kažu nakon toga snaga koja je bila kod Abdullah ibn Zubeira, da je to sve bilo od toga. To je ko prihvati, jel, taj rivajet i tako dalje. Međutim, kažemo, oko rivajeta je veliko razilaženje, oko ispravnosti tog predanja. A uzvišeni Allah najbolje zna. U protivnom, braću, kako je to bilo, da bi čovjek morao sve to zakopavati. Morao bi zakopavati odjeću, nosi još odjeću. Komšinica posmatra, sihirbazica kroz prozor i gleda
ili odnekle, nije bitno, samo kada ćeš ti odložiti svoju košulju baciti u smeće, da je odmah uzmi. Šta god si dotakao, može to iskoristiti ko? Sihirbaz. Nema dokaza da to treba zakopavati. Nema dokaza da je čovjek obavezan dovoljno da baci u smeće i to je olakšica. Nema potrebe opterećavati se čovjeku u vjeri onim što nije uzvišen Allah opteretio insan. Uzvišen Allah mogao je. To da je bio sastavni dio vjere, nemoguće je da to ne dođe u vjerodostojnu hadisu. Kraćenje nuktiju nije počelo od vremena, je li tako? Našeg prije toga. Ljudi od uvijek, uvijek ashabi, da nikad ne bude zabilježeno da je neko da ashaba ukupao nokte. Tako da, Allah alem, da to ne treba činiti. A ko bi to činio opet, kao lijep postupak nekakav, to je njegov izbor, međutim, ne može očekivati nekakvu posebnu nagradu za to, jer to nije potvrđeno od poslanika Muhammeda s.a.v. Doslovno u hadisu Ajše da je kazala, naredio je poslanik s.a.v. ukopavanje sedam stvari. Kaže, kosu, nokte, krv, općenito, krv nakon ciklusa, ili krv ciklusa, koja je izišla da se ukopa to negdje, zub, kožicu nakon obrezivanja djeteta i ovdje stoji elbešime, ali nije elbešime, to je elnešime. Najvjerojatnije su ovo sve štamparske greške, ovaj knjiga, puno štamparskih grešaka, pa ponekad ovaj, može ovako izmoriti insana, šta je bešime, traži po riječima šta je bešime, nikad nećeš naći šta je bešime. Slomit nećeš naći šta je bešime. Nema. Nećeš naći kako značenje koje nema veze sa kontekstom hadisa. A u stvari radi se o pupčanoj vrpci, nakon, tako, što se dijete rodi. I ovaj hadis je munker. Ovaj hadis je batil. I došlo u hadisu u Musad, koga bilježi Tabarani, u srednjem mođu. A da je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, naređivao da se zakopa krv nakon hidžame. Naređivao. Ovo je šta? Nared. Iz ovaj hadis kada je šejh Albani, rahimahullahu ta'ala, da je hadis lažan. Večeras je veće lažni hadis. Da je hadis. To što smo, uglavnom, jel da, iznimno nešto smo uglavnom, da je hadis. Tako. Međutim, kad čovjek zna, Ibnu Huzejfa kaže u hadisu kod Buhari i Muslima, kaže, ljudi su pitali poslanika o dobru, kaže, ja sam ga pitao o zlu. Kaže, boji se da me zadesi. Pa poznava daif hadisa, dosta, jer osnovni razlog pogrešnih ubjeđenja i praktičnih primjenja islama vezan je za daif hadisa. Uvijek ima nekakvo predanje, negdje, bar od ashaba, ima neka predaja koja ukazuje na taj smisao. Ostao nakon toga kada se iščešlja, kada se ispita, to bude u stvari predanje koje je šta neispravno. Pa je, znači, ukopavanje spomenutog došlo u munker hadisu. Munker hadisu, batir hadis koji ne smije se raditi po njemu nikako. Ne smije se raditi po njemu bez razilaženja među učenjacima. Ako već treba nešto, onda se uzme ove predaje koje su slabosti nije blaža, ali munker hadis, po tome se ne može raditi pod razno. Dobro. Kaže potom onuku berađimeku. I kaže očiste svoje berađime. Govorili smo šta su berađimi. I zbog čega se čiste. Onalazi poli statikum. I perite svoje zube, čiste usta i zube, redovno. Došlo u hadisu. Semure, Mujundu, paradi Allahu anhu, koga bilježi imam Behe koji su ono djelo šobol iman sa ispravnim lancem. Prenosilaca da je poslanik, sam rekao, kaže Tahiru efuaheku fe inneha turukul Kur'an. Očistite, kaže, svoja usta, kaže, to je put kuda izlazi Kur'an. Pa da taj put bude čist. Tako je došlo vjerodostojno hadisu. Iako je zabilježen relativno kasno, ali imam El Bejhek u njegovom djelu šobun ima. Kaže, potom koriste misvak i o misvaku se navodi bliže stotinjak hadisa, sunet koji je potvrđen od poslanika, sallallahu alejhi ve selleme. Neka kaže, niko kod vas ne ulazi, ovdje ima isto, u samom hadisu ima, neću vas zamarati ime, neke izrazi riječi koje su
došlo je do izmjene njihove, oni kopisti kada su prepisivali i tako dalje, neću vam zamarati tim. Uglavnom, da završimo znači s ovim hadisom koga je spomenuo ili značenjima koje je spomenuo ovdje imam Al-Kurtubi i ono što je spomenuo Sejid ibn Musejib. Potom kaže autor i kratite brkove. I kratite brkove. Što se navodi da je to šta od sunanu? El fitra. Da se krate ko? Brkove. Kraćenje brkova, kaže autor, krate se brkovi do ova crta gornje usne, samo do utle. Znači sve što je iznad toga ne krati se ništa, nego samo ono što pada preko usne, to se krati tako da je uvijek ta crta na usti nekako vidna. To je granica. To autor kaže, autor je Malikija i to je poznato kod Malikijskom mesebu, jer imam Šafija, kaže, treba ga prevaspitati ko brije brkove. A u drugoj spredi kaže, treba ga, kaže, malo, dosti bo. Znači, treba prutka ga. Vaspitati ga čine. To je mišljenje mama Malika, rahimehullahu, da. Dok neki učenjaci kažu, dozvoljeno je kraćenje, kompletnih brkova, neki kažu dozvoljeno je brijanje, ovo su znači među razilaženje, sodno razilaženje među islamskim učenjacima. Prenosi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kratio svoje nokte i da je kratio svoje brkove prije nego što obilazio petkom na džumu. Tako je autor spomenuo hadis. Prenosi se da bi kratio šta? Svoje nokte i brkove prije što izvije na namaz, na džumu namaz. Znači to bilo sedmično. Pa ono što smo spomenuli 40 dana prethodno, to je šta? To je krajnja granica. To ti je, dotle ti je dozvoljeno. A prije toga je shodno potrebno. Neko ima, braću, poremećene hormone. Ko ima poremećene hormone, mogu nokti izrazito brzo drastu. A neko nema ti problema. Tako. U 15 dana osjeća nokti u redu. A neko svaki 7, neko svaka 3 dana. Ovisno znači o čovjeku i svako zna znači, najbolje jeli, kada, mu je, kada se ukaže potreba jeli, za, jeli, za tim. Ovdje je spomenuo da je to poslanik se činio pisom. Znači, dok kažemo poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nešto činio, odmah moramo šta? Otvoriti hadijsku zbirku i kazati, evo hadis. Bileži ga taj i taj. Ako je kod Buhari i kod muslima, u redu, ajde bereket. Ako nije kod njih, da vidimo, jeli, u kojoj je zbirci, kakva je njegova ocjena. Kaže, imam Sehavi. Imam umeta u hadisu. On je umro 902. hidžreske godine. Generacije imam Sujuti. Malo prije imam Sujuti umro. On je učenik Ibn Hadžara Askalanija. Od ranih njegovih učenja. Od kasnih njegovih učenika. Nije dugo bio njegovim halkama. Kaže, nema vjerodostojnog hadisa. U svome dijelu Makasidul Hasene kaže, nema vjerodostojnog hadisa koji određuje vrijeme niti dan u kome se krate nokti. Nema ništa. O tome nema vjerodostojnog hadisa. A pogotovo nema vjerodostojnog hadisa kad kojim danom ne smiješ prati veš, kojim ne smiješ usisavati. Zamislite, hadis u kom danu ne smiješ koristiti usisivač. U tom danu ne smiješ prati veš, u tom danu ne smiješ... Izmišljotine znači kojima ljudi samo sebe opteraju da smo tako brižni kada je u pitanju sunnet. Bilo bi Bosna bi se zvala sunijska Bosna i Hercegovina. Sunnetska Bosna i Hercegovina. Samo sunnet u njoj se praktikuje. Primjer za sunnet. Zbog čega opterećavanje tu? Ko je to kazao da ne smije žena u određenom danu, u određenom vremenu i tako dalje nešto raditi u svojih dnevnih kućnih poslova? Možda neko razumije da ovdje nije ovo je sunnetska zemlja, kako ovdje je došao sunijski islam i ne treba nam nikakav drugi. Jer to je islam koga će uzvišiti na Allah primiti na sudnjem danu. Islam je sunnet od džemata. A drugo sve je, bit će razmatrano kako uzvišeni Allah kome odredi, međutim, ono čime uzvišeni Allah zadovoljen jeste, je li tako, islam, kitaba i sunneta i prakse prvih generacija. Nema vjerodostojnog hadisa, znači, u rezisti sve što se navodi ili slabo, ili je ništavno, ili je lažno. Kruži između tri, je li tako, opcije, slađa je gorka. Slađa je šta? Gorka. Jer ništa od toga se ne može znači uzeti kao mjerodavno.
A međutim, prenosi se to da sahaba. Imam Bejheki je zabilježio Ibn Omara da je petkom kratio nokte. I to je zabilježio imam Ibn Bišejbe u svojom Musannefu od Ibrahima i Nahaja. I to je zabilježio imam Abdurrazak u svojom Musannefu od Muhameda Ibn Ibrahima i Tejmija. Od Celeka. Oni su to radili. Oni je to prešeno da bi petkom šta? I zaista, ako čovjek treba nekada se uredi, zamisli, petkom ideš nokti. Takvi su, kakvi su. I onda u subotu ujutru ustaneš i ih odrežeš. Pa preći je petak da budu odrezani. Međutim, ne možemo nikoga šta obavezati, osim ako je prešao granicu 40 dana. Jer da bi nekoga na nešto obavezao, moraš imati crno po bijelo. Moraš imati, znači, dokaz. Jer te možu pitati na osnovu čega me obavezuješ, na osnovu čega kažeš da sam ja uradio suprotno sunnetu, da nisam upotpunio danas ovaj, da je tvoja džuma vrednija od moje, sveč o tome, na osnovu čega. Pa ako čovjek nema argumenta i dokaza, onda ne može ljude time, ne može ljude time obavezivati. Spominje Ibn Hadžar al-Askalani, dobro, to ćemo doći od toga kasno. A, došlo je, znači, od, kazali smo, skupine ashaba, od nekih ashaba i tabina, da su, znači, smatrali da to treba petkom učiniti i da je kraćenje, znači, noktiju u tom periodu pohvalno. Kaže ovdje autor, rekao je imam Tahavija, ne nalazimo ništa od Šafije u vezi s kraćenjem brkova. Ne nalazimo ništa od imama Šafije u vezi s kraćenjem brkova. Imam Tahavija spominje mišljenje koga? Imama Šafije. To je iz razloga zato što imam Tahavija prvotno bio Šafija, pa je onda promijenio mezheb. Bio je Šafija, pa je promijenio mezheb u hanefijski. I to nije to ništa ovaj, to nije nikakva pogreda. To je hanefijskim učenjacima, oni to koriste kao ovaj dokaz da, pogledajte, on je sumirao mezheb imama Šafije i nakon toga je, šta? Uzeo hanefijski mezheb. Ukazuje da je hanefijski mezheb ima svoju šta težinu i mjesto i da je čak i bolje od šafijskog, je li tako? Iako je neispravno kazao da je jedan mezheb bolji od drugog. Nekad hanefije stvarno pogode, znači nekad pogode šafije, a ponekad braći u određenom mezebu nikako nema mišljenja o tom pitanju. Da se slomiš, ne možeš naći u knjigama fika mišljenje učenjaka o tom, najče se radi o sporednim pitanjima fika, sitnim nekakvim detaljima, niko u tome ništa nije spominjao, u tom mezebu. Nego moraš ići šta u druge mezebe pa to tražiti. Tako da je to, braćo, sve jedna cjelina koja se ne može parčiti i dijeliti. Ti si ovo, šta si ovo, jesi ti ovo. Nisi li ti, nisi Malikija? Neću da se ovom pričam, nikako. Neću da kako su različite vjere? Ne, to je jedan paket. I to je, znači, jedna bašta u kojoj ima razrazog cvijeća i sve je korisno, sve ima svoju, znači, svako od njih ima svoju, znači, ljepotu i ovaj, svoju posebnost. Pa imam Tahavija šta promijenio? Mezheb. To je uradio imam Ibn Abidin. Ibn Abidin je bio prvotno Šafija, pa je nakon toga promijenio mezheb, pa je šta? Hanefija. I napisao u knjigu 13 tomova o hanefijskom fiku. Imam u svoje vrijeme. Damasku živio. Rahimahullah. To je bilo poznat kod drugih. Ebu Zer al-Harawi, on je umro 633. hidžreske godine, 634. On je bio na mezhebu, ili je bio na mezhebu Ahl al-Hadisa, ili je bio, pa je nakon toga promijenio. To je bilo poznato. I on nam prenosi Buhariju. Rivajet od Buharije, od Al-Hamovija, Al-Mustemlija, Al-Kušmihelija. To su rivajeti Buharije. On ih prenosi od velikih učenjaka. Pa je nakon toga, rahimahullahu ta'ala, promijenio mezheb i uzeo malikijsku pravnu školu. Abdul Kadir al-Džilani je bio Šafija, pa je promijenio u Hanbelijski mezheb. Imam Ibn Dehbik al-Aid je bio Malikija, pa promijenio Šafiju. I ova zadnja dvojica, Abdul Kadir i Ibn Dakik, oni daju fetve i po malikijskom i po hanbelijskom mezhebu. Kaže se, jufti alal mezhebein. I kad daje fetvu, iako on ovaj prvi hanbelija, a drugi je šafija, moraš gledati, možda je lahko uzeo mišljenje šafije, ovaj prvi, a ovaj drugi mišljenje koga? Malikija. Može lahko biti. Jer daje fetve s odme dva mezheba, šta vidi da je šta? Kod njega jači. Pa imam Tahavija promijenio mezhebu.
I to ukazuje na iskrenost imama Tahavije, rahimehullahu ta'ala. Kaže da nalazimo ništa o tome, čemu? Kraćenje brkova, kod imama Šafije. Ne nalazimo ništa, ali kaže učenici njihove koje smo zatekli, El Muzeni i Rebija, kaže, oni su, kaže, kratili, kaže, brkove, kaže, u potpunosti. Skroz, kaže, kratili. Kratili su brkove. I tako su radili, ili tako je smatrao Ebu Hanife, da treba i Zufar, i Ebu Jusuf, i Muhammed, to je glava hanefijskog mezeba, ta četverica, rahimehumullah. Oni smatrali, znači, da je bolje, znači, skratiti kompletne, znači, brkove, ovaj, nego samo, znači, na crtu, znači, da bude kraćenje. Uglavnom, došlo je od poslanika, ono što se može razumjeti, i kraćenje na usnu gornju, i da se može kompletno, Ibn Omer je kratio kompletno, tako da bi se koža vidjela ispod brkova. Cilj je da se skrate brkovi kako god. Ali ne smije preći preko, šta? Preko donje usne. To ne smije, znači, preći, jer to nije, znači, postupak, znači koji odgovara sunnetu, nego je suprotan sunnetu, pa je bitno da se skrate brkovi. Došlo je u hadisu, koga je ispravno cijenio Ahmed Šakir, da je poslanik, sa osam rekao, kaže, da je Ibrahim a.s. kratio brkovi. Pa je, znači, ta praksa datira, je li tako? Došlo od Isu, nije od nas, on neko ne prati brko. Nije od nas. Nije od našeg sunneta, nije to naša praksa, nije to... Tako došlo od Isu, nije od nas. Pa ono brkovi, oni drugi brkovi. Nema to veze sa din islamom. To nije bonton muslimana. To nije bonton muslimana. Dobro. Autor kaže ovdje došlo od Ibn Omara, kaže da je kratio na hađu svoju bradu, da bi uzeo u šaku bradu i ono što pređe ispod šake, onda bi to skratio, znači na dužinu šake, to činio Ibn Omar i to je ovaj hanefijski učenjaci da to obavezuju. I to je najbliže praksi ashaba. Peterica da ashaba se prenosi kraćenje brade na dužinu šake i to će biti prije da bliže praksi ashaba. A što se tiče hadisa u kome se navodi da je poslanik kratio svoju bradu sa osrame po dužini i po širini, taj hadis je batil. Čak šejh Albani kaže da je lažan. Hadis u tom pogledu nije. To imamo od peterice ashaba, se prenosi vjerodostojna predanja od Ibn Abasa, od Ibn Omara, i od Džabira, i od Alije, i od Ebu Hurejde. Od ove peterice se prenosi da su kratile svoje brade i to su predanja koja su sva potvrđena u vjerodostojnim predajama od njih, a nije poznato da neko od ashaba to osuđivao. Da je neko to osuđivao. Dobro. Potom kaže, depilirajte dlake ispod pazuha. I to se čini, to je najbolja depilacija. Ako se samo uklone mašinom ili nečim drugim, inšallah ta'ala da je urađeno ono što se traži, ali je depilacija je bliža sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I kaže, potom razdijelite kosu. Da se napravi razdjeljak. Kaže ovdje autor, zabilježio imam Nesaj od Ibn Abasa, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, spustao svoju kosu, oponašajući koga? Kitabije, to smo spomenuli od prošle puta, tako? Pa bi nakon toga, kada je ovaj, a mušrici su pravili razdjeljak, pa kada je ovaj završena priča s mušricima, onda je poslanik sa osam napravio, znači, razdjeljak sebi na kosu. I ovdje kaže autor, ovo bilježi Nesaju Sunenu, ovo bilježi Buhari Muslim. Pa opravda je kod Buhari Muslim od Ibn Abbas. Pa kad se pravi tahrić hadisa, krnjavost je kazati da bilježi, na primjer, Ebu Davud, a hadis kod Muslima kod Buharije. Jer preče je spomenuti koga muslima i Buhari, je li tako? Pa je poslanik sa osvijem pravio, dobro, sad šta ćemo mi raditi? Hoćemo spustiti kosu, ovi koji imaju kosu, ovi koji nemaju, tako, on to neće s time zahmeti. Hoćemo spustiti kosu na čelo, ili ćemo napraviti razdjeljak? Razilaženje među islamskim učenjacima. Kaže Ibn Hadžar Raskalani, kad je jeli drugi, kaže, zadnje što je poslanik učinio je šta? Razdjeljak.
Kažu dozvoljeno je jedno i drugo, ali razdjelak šta? Bolji, znači da se napravi razdjelak, da se kosa, znači, jeli, češlja u stranu, dvije strane, jeli? Kažu to je bolje i tako spominju Abdelber i drugi učenjaci. Međutim, imam neovi kaže, dozvoljeno je jedno i drugo, ali je, kaže, razdjelak bolji. Zato što je to bilo zadnje na čemu je preselio ko? Poslanik za osam. Ovo isto imam neovi spominjao po pitanju lehda i šaka, kad se ukopavaju mejiti. Da li se ukopava u lehd, koji se u stranu kopa, u desnu stranu do kible, stranu do kible, ovo su gdje stojiš, kabura do kible, ukopa se, znači, jedno malo udubljenje kao korito, gdje se položi mejit. Ili se kopa to korito nasred kabura, pa čerpići bivaju ovako vodoravni, a neće biti vertikalno. Tako su kopali muslimani od uvijek. I kod nas je ostalo to, mnogim mjestima da se zasjeće se ta strana, zasjekuje oni što kopaju u redu. Pa pomiri malo šta. Negdje ima, negdje nema. Ali ostalo je u mnogim mjestima, znači to da se... E, to je taj u stvari lehd koji je ostao kada je Ibn Hazm, kada je govorio o tome, kaže ovako se okopavaju, kaže muslimani na cijeloj zemaljskoj kugli. U lehd. Da li se taj lehd kopa tako, da li je bolje tako ili je bolje na sredini? Učenjaci različe šta je bolje. Pa kaže, imam neovi dozvoljeno jedno i drugo, ali je lehd bolji, jer kada je poslanik sa osam preselio u Medini su bila dva, ako možemo kazati, grobara. Ako smijemo tako kazati. Pa je pozvan jedan i drugi. Koji prvi dođe? Jedan je kopao šek, a drugi je bio specijaliziran za lehd. A jedan za šek. Pa je došao ovaj za lehd prije, pa su ga tako. I onda su ashabi govorili, kada je neko od njih bio pred smrt, oporučio bi da ga ukopaju lehd, kaže onako kako je ukopan ko. Poslanik kaže, ono što je Allah htio poslaniku, sa to mi hoćemo sami sebi. Da tako. Pa je dozvoljeno jedno i drugo. E, isto tako ovdje po pitanju čega. A nema ni problema mimo toga da praviš sebi frizuru kako hoćeš. Napravi sebi frizuru kako ti odgovara, a prvenstveno kako odgovara, ali tako, hanumi, kako ne zajedno. Znači, to nije problematično, u tome nema nikakvog spora. Ovdje se navodi da je Omer ibn Abdelaziz da je stavio stražare kod vrata u džamiji i naredio bi da odsijeku kiku svakome ko nije razdvojio kosu. To je škola Omera ibn Abdelaziz. Znači, nećeš sam, ima ko će brinuti o tebi. Ovo je spomenuo autor od Omera ibn Abdelaziza. Jer je, kažu, ovdje kaže, autor dalje kaže, praksa Ibrahima, ali se ne bila da tako čini. Opet iz ovu praksu trebamo šta? Dokaz. Međutim, ovo po pitanju Omara Nadalaziza, ovo je krajnje upitno. Da je Omer postavio da ljude, neko ko nije, ne znam, napravio razlijak, posti da sjekuje kike. To je krajnje upitno. Čak bi čovjek smio kazati da je to priča koja nema svoje osnove. Međutim, budući da je spomenuto u tefsiru Imama Kurtubija, jeli, neka ostane kako jeste, međutim, nije prihvatljivo. Ovdje ima ovakvih priča, ja sam čitao skoro kod Zehebija u Sijeru, nešto isto slično ome što je teško da povjerovati. Međutim, pošto sad nemamo vremena, krajnje mi pa ćemo išao tamo o tome, time ćemo početi išao za naše narodno predavanje. Ako nas uzvišeni Allah da tad poživi. Allah te alana, sallallahu alaihi wa sallam, wa ala alihi wa sahbihi. Allahu, Allahu, Allahu.